Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 13. jul 2019. Ministarka pravde Nela Kuburović rekla je za RTS da je Srbija velikom brzinom ispunila preporuke i skinuta sa crne liste Međunarodne organizacije za borbu protiv pranja novca. Nela Kuburović je gostujući u dnevniku RTS-a rekla da je Srbija pohvaljena i da je prvi put jedna država skinuta sa liste u tako kratkom roku. Kako je navela, postojala je dobra koordinacija svih organa u Srbiji i svi su radili svoj posao. Ističe da su zahvaljujući tome postignuti izuzetni rezultati kada je reč o procesuiranju pranja novca, bolji čak i od nekih država članica Evropske unije. Francuski predsjednik Emmanuel Macron u ponedeljak stiže u posetu Beogradu, a tokom njegovog boravka Srbija i Francuska potpisaće 20 sporazuma, od kojih je 5 iz oblasti naoružanja i vojne opreme. Pomoćnik ministra odbrane u sektoru za materijalne resurse Nenad Miloradović rekao je za RTS da Srbija i Francuska imaju potpisan sporazum o strateškom partnerstvu i da već sarađuju. Plan detaljne regulacije infrastrukturnog koridora opštine Stara Pazova jedna je od 5 tačaka dnevnog reda na jučerašnjoj sednici Skupštine opštine, koja je usvojena većinom glasova odbornika. Infrastrukturni koridor povezaće državni put od petlje Nova Pazova do petlje Šimanovci i predstavljaće najvažniji saobraćeni i infrastrukturni razvojni pravac opštine, koji će omogućiti bolju pristupačnost radnim zonama i naseljima i povezivanje svih naselja i radnih zona u opštini. Lokalni odbornici su također većinom glasova i bez rasprave usvojili predlog odluke o izradi i dopuni plana detaljne regulacije centralne radne zone opštine Stara Pazova, kao i odluku o planu generalne regulacije Surduka. Na sednici je doneto i rešenje o izmenama i dopunama članova Komisije za planove opštine. Odbornička pitanja su se odnosila na komunalne probleme u Novoj Pazovi. Za nedelju 14. jul ove godine u Staroj Pazovi je sazvana osnivačka skupština Udruženja bubrežnih invalida Stara Pazova. Sednica će biti održana u Staropazovačkom parku u klubu za dnevni boravak sa početkom u 10 časova. Osnovni cilj Udruženja bubrežnih invalida Stara Pazova je da se stvore još bolji uslovi pacijentima i da oni budu bolje informisani. Informisanost je od velikog značaja za pacijente da bi svoje zdravstveno stanje lakše podneli u cilju povećanja svesti o bolesti koja ih je zadesila, kaže inicijator osnivanja pomenutog udruženja Duško Stublinac iz Stare Pazove. U Srbiji postoji oko 60 sličnih udruženja, kao i Savez udruženja bubrežnih invalida u Novom Sadu na republičkom nivou. U Staropazovačkoj opštini trenutno ima 43 pacijenata koji svaki drugi dan provode po 4 sata u centru za hemodijalizu. Speed Hunt Auto Team iz Stare Pazove organizuje sutra memorialni skup modifikovanih automobila, takozvani tuning styling. U pitanju je treći skup koji će biti održan u ulici Adama Vereša između ulice Ćirila i Metodija i Vladimira Hurbana, koja će već od 10 časova biti zatvorena, a skup koji počinje od 12 časova ujedno je i humanitarnog karaktera. Učesnici i posetioci će moći da doniraju dobrovoljna sredstva, da kupe majice i piće, a sav prikupljen novac biće usmeren za pomoć deci oboleloj od raka u saradnji sa nedavno osnovanim udruženjem Zagrli srcem. Memorialni za Nikolu Vulinovića, koji nažalost nas je napustio prošle godine. Dečko se borio 3 godine protiv raka i izgubio je tu bitku. U čast njemu mi ćemo nastaviti da se ne zaboravi to njegovo ime. Nastavit ćemo da održavamo svake godine na istom mestu memorialne skupove za njega. Ujedno i humanitarno da pomognemo i drugoj deci koje se bore protiv raka. Žetva pšenice koju su prekidale česte padavine u Staropazovačkom ataru privodi se kraju. Vlaga je optimalna, hektoliter oko 73-74, prinosi oko 6 tona po hektaru, a poljoprivredne proizvođače brine cena koja poslednje nedelje iznosi 16,5 dinara. S obzirom na nepovoljne uslove nakon setve i sporo nicanje, pšenica u proleće nije bila dovoljno pripremljena, bila je retka i kao posledica javilo se probijanje korova, čijem su razvoju pogodovale kiše, tako da je to dodatni problem u ovoj sezoni. Pod hlebnim zrnom na teritoriji Staropazovačke opštine posejano je oko 6.000 hektara, što je u odnosu na prethodnu godinu manje za 10 do 15%.
Nastupom u mestu Kurov u Slovačkoj, izvođački ansambl kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove u nedelju završava 10-dnevnu turneju. Naime, ovaj ansambl bio je od 5. jula učesnik međunarodnih festivala folklora u mestima Legnica i Krinica Zdroj u Poljskoj i među 12 država učesnica jedini predstavnik Srbije. Osim ansambala iz okolnih evropskih zemalja, ove godine su festivali okupili i goste iz Alžira i Indije. Pored svakodnevnih nastupa u okviru festivalskih dana, novopazovački amateri su održali i celovečernje koncerte u okolnim mestima na kojima su prezentovali svoj celokupan repertoar srpskih narodnih pesama i igara. Republički hidrometeorološki zavod je izdao upozorenje na obilne pljuskove, grmljavinu i grad za subotu posle podne, veče i noć. Danas je na snazi narandžasti meteo alarm na području Šumadije, Beograda, jugozapadne i zapadne Srbije, dok za ostatak zemlje važi žuti meteo alarm. U nedelju će na snazi u celoj zemlji biti žuti meteo alarm. Narandžasti meteo alarm znači da su prognozirane opasne vremenske pojave takvog intenziteta da mogu prouzrokovati materijalnu štetu i biti opasne po ljude i životinje. Tokom važenja narandžastog meteo alarma treba biti vrlo obazriv, svestan rizika i redovno informisan o detaljima očekivanih meteoroloških uslova. Ovim upozorenjem mi završavamo današnje vesti uz želju da lepo provedete vikend. Doviđenja.